Prilikom koncipiranja samih programa negdje smo se vodili idejom da mi kreiramo koncept koji će se zvati 5P. Prvo P je podrška. Prilikom koncipiranja prvih programa još 2018. godine u septembru i oktobru mjesecu nastojali smo da prije svega analiziramo trenutno ekonomsko stanje u našem gradu i da prepoznamo potrebu onih koji imaju biznis ideju, koji nemaju podršku, odnosno nemaju sredstva za pokretanje sopstvenog biznisa. I kroz tu analizu došli smo do ideje da kreiramo dva programa podrške preduzetništvu. Jedan koji je bio namijenjen damama koje su kasnije kroz praksu dokazalo bile mnogo odvažnije i hrabrije. Sa druge strane, kreirali smo program podrške preduzetništvu i 2019. godine krenuli sa implementacijom. U dosadašnjem periodu kroz programe podrške preduzetništvu opština Bar je podržala preko 190 biznisa koji su akumulirali 130 novih radnih mjesta. Mnogi stariji će reći da, to je jedna manja fabrika. Međutim, ja se neću složiti. Mi nismo otvorili jednu manju fabriku. Otvorili smo 190 manjih fabrika. Ono što također želim da podijelim sa vama, a to je sada već činjenica da ćemo nakon okončanog javnog poziva 15. oktobra biti u poziciji da podvučemo crtu i da konstatujemo da je opština Bar u prethodnom petogodišnjem periodu plasirala 1 000 000 eura bespovratnih sredstava kao podršku pokretanju preduzetničkih ideja. Mi pružamo podršku u svakom smislu te riječi. Mi omogućavamo promociju i dolazimo do drugog P. Shvatili smo da biznisi koji su na samom početku ipak trebaju određeni vid promocije koji smo ponudili kroz samu prezentaciju biznis ideja ili kroz organizaciju sajma preduzetništva. Nakon te promocije, ono što je bila prije svega naša želja, a to je da kroz praćenje i monitoring realizacije vaših biznis ideja dođemo do određenih spoznaja kako i na koji način da dodatno unaprijedimo naše programe. Naša ideja je sljedeća, da do 2026. godine povećamo finansijsku podršku na iznos od 2 miliona eura i samim tim generišemo pokretanje značajno većeg broja biznisa, otvaranje, odnosno kreiranje novih radnih mjesta i samim tim da dođemo do nečega što jeste cilj svih nas, a to je da kroz razvoj preduzetništva dodatno stimulišemo i jačamo našu lokalnu ekonomiju. Ono što je odlikovalo sve ove programe jeste i četvrto P, a to je povjerenje. Govorio sam kako na samom početku mnogi nisu vjerovali da smo zaista spremni da budemo partneri prilikom pokretanja određenih biznis ideja. I ono što me također jako raduje je činjenica da smo upravo to povjerenje uspjeli da izgradimo i vaše prisustvo danas ovdje je i potvrda povjerenja kojeg smo uspjeli zajednički da izgradimo.